mogućnosti su naravno velike. Ja moram ovom prilikom da kažem da je nakon raspada bivše Jugoslavije i nekih teških vremena kad je Crna Gora bila blokirana od strane međunarodne zajednice, dakle doživljavala ekonomsku blokadu i svaku drugu, da je Slovenija jedna od prvih država koja je preko generalnog konzulata u Crnoj Gori, iako Crna Gora nije bila samostalna država, apsolutno iskazala interes da sarađuje i rekao bih da pruži pomoć Crnoj Gori u ekonomskom oporavku. Dakle, prve investicije, značajnije investicije koje su došle u Crnu Goru, strane investicije, to su bile slovenačke investicije. Naša saradnja je bazirana na saradnji u mnogim sektorima, rekao bih i u turizmu, i u finansijskom sektoru, i u sektoru nekih drugih usluga, a rekao bih i u sektorima proizvodnje. Dakle, ne samo zbog toga što je naša privreda nekada bila komplementarna kao zajednička jugoslovenska privreda, nego definitivno su se ti interesi iskazali kasnije i Slovenija je neko ko je nama ovako bio slovenačka privreda i Slovenija i slovenačka ekonomska politika koja je vođena bila kao uzor. Slovenija nam je također puno pomogla u našim procesima pridruživanja Europskoj uniji. Mi smo sada zemlja kandidat. Mi smo zemlja koja je počela pregovore za članstvo u Europskoj uniji i slovenačka iskustva i slovenački eksperti nam u tome puno pomažu. Ovaj skup je jedan u nizu koje organizuju privredne komore našeg regiona. Svakako je tu i Gospodarska zbornica Slovenije koja je upriličila ovaj skup, a povodom i Evropskog prvenstva u košarci koje se održava ovih dana i što nam čini posebno zadovoljstvo jer su naše zemlje sve članice ovog završnog turnira i sve učestvuju na završnom turniru i to nam je ovako jedno zadovoljstvo više. Ovaj skup danas okuplja oko 100 privrednika. To je prilika da se naši privrednici u neposrednim razgovorima približe jedni drugima. Ja moram da kažem da naša delegacija ovdje boravi već 2 dana i da su naši privrednici već u intenzivnim razgovorima sa partnerima svojim ovdje u Sloveniji koji ih imaju puno i sa potencijalnim partnerima koje će svakako steći i ovih dana dok borave ovdje u Sloveniji. Crna Gora, Slovenija, a treći koč.